Boračka organizacija Istočno Novo Sarajevo dala je puni doprinos obilježavanju značajnih datuma iz proteklog otadžbinskog rata i organizovala mirne proteste povodom hapšenja generala Ratka Mladića, kategorizacije i zakon o pravima boraca, stambeno zbrinjavanje i banjsko liječenje ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca samo su dio naših aktivnosti, ističe Dragiša Tuševljak, predsjednik predsjedništva Boračke organizacije Istočno Novo Sarajevo. Planiranom budžetom imamo od opštine Istočno Novo Sarajevo 9500 maraka. Za prošlu godinu 42 porodice su dobile tu pomoć, znači to se radi po mjesnim odborima, prijedlozi i poličnim zahtjevima potencijalnih korisnika. Usvojena je informacija o radu Ministarstva za izbjegla i raseljena lica Odsjek Istočno Sarajevo i najavljeno okončanje projekta rješavanja stambenog zbrinjavanja korisnika alternativnog centra Čiča. U četvrtak je bila planirana podjela 21 stana, međutim došlo je do male izmjene pa će biti u ponedjeljak u 13 časova, znači podijelit će se 21 stan za porodice koje tamo stanuju. Na današnjoj sjednici usvojen je izvještaj Komisije za nagrade i priznanja o dodjeli povelje, plaketa i zahvalnica istaknutim građanima povodom spasovdana krsne slave opštine. Usvojena je informacija o stanju i financiranju sportskih klubova, a načelnik Gojko Drašković je najavio i posebnu sjednicu koja će se baviti ovom problematikom. Mislim da je problem sporta neće moći sama ova lokalna zajednica da rješava. Ja sam evo i predsjednik upravnog odbora fudbalskog kluba Slavija, gdje zaista su potrebna ogromna sredstva. Znamo svi da zakon kaže da smo mi dužni da finansiramo, da stvorimo uslove i masovnost, a kvantitet će dati i kvalitet. Kada je u pitanju elektro i vodosnabdijevanje na području opštine Istočno Novo Sarajevo, evidentna su ulaganja u rekonstrukciju postrojenja i poboljšanje nivoa usluga u ovoj oblasti. Odbornici PDP-a tražili su pojašnjenje oko načina naplate vode, a direktora preduzeća pitali su da li postoji saglasnost oko prijema novih radnika. Obzirom da je preduzeće vodovod i komunalna kanalizacija prešlo u nadležnost lokalne zajednice zakonom, mada formalno još, odnosno suštinski još nije, postoji, dakle, niz primjedbi građana koji žive na visinskim tim ili na padinama Trebevića jeste gdje se voda naplaćuje na dupli, dvostruki način. Jedan od načina je putem vodomjera, drugi način je paušalno. Siniša Perković, direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, kaže da je stepen naplate 63%, a da je cijena vode među najpovoljnijim u Republici Srpskoj. U ovo preduzeće primljena su 32 nova radnika u skladu sa zakonom, a u cilju rješavanja problema nezaposlenosti. Ja mogu da kažem ove godine da se završavaju dva velika projekta, znači prvi projekat je druga visinska zona koja je finansiran od strane Vlade Republike Srpske sa 1.100.000 maraka i opštine Istočna Iliđa, Istočno Novo Sarajevo od po 200.000 maraka i vodovod cirka neki 70 nešto hiljada maraka je vrijednost tog projekta, gdje će biti riješeno pitanje u potpunosti vodosnabdijevanja Kasnedola i padinskih dijelova prema Kasnedolu, kao i stabilizacija vodovodnog sistema u Spasodanskoj i Hilandarskoj ulici. Razvoj plasteničke proizvodnje i mogućnost samozapošljavanja i izdržavanja porodica jedan je od ambicioznih projekata koje je podržala ova opština, ističe Nebojša Džepo, načelnik odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti. U ovom slučaju radi se o sufinansiranju instalisanja plastenika od 50, 100 i 200 kvadratnih metara, gdje opština učestvuje sa 50% sredstava, a 50% sredstava sam aplikant. Na 23. redovnoj sjednici Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo razriješeni su dosadašnji članovi Upravnog odbora i Javne ustanove za kulturu Kulturni centar Istočno Novo Sarajevo, imenovani novi. Odbornici su usvojili odluku o utvrđivanju kriterijuma za izbor i imenovanje direktora Javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja, kao i odluku o raspisivanju javnog konkursa.